Studenti najvećeg univerziteta u Skoplju protestovali su zbog zakona koji vlastima daje više ovlasti u kontroli nad obrazovnim sistemom. Iz Ministarstva obrazovanja kažu da će ovaj zakon poboljšati kvalitet obrazovanja u Makedoniji, ali studenti tvrde da vlada ovim pokušava eliminirati akademsku autonomiju koja je zagarantovana Ustavom. Demonstranti traže novi i drugačiji zakon o visokom obrazovanju. Izbjeglice iz plemenskih zajednica u Peševaru od vlasti traže naknade za gubitke koji su rezultat vojne ofanzive protiv Islamske države. Raseljeni paštuni od vlade traže da ih ona vrati njihovim domovima, ali vlasti kažu kako će povratak biti moguć tek u narednih godinu dana. Oko 2 miliona ljudi iz plemenskih zajednica u Pakistanu raseljeno je zbog vojnih operacija koje su počele u junu prošle godine. Šezdeset zatvorenika iz zatvora u Tbilisiju koji služe doživotnu robiju nastavili su sa štrajkom glađu koji je počeo prije više od 2 sedmice. Oni traže ponovno suđenje. Advokat jednog od osuđenika kaže kako se njihovo zdravstveno stanje pogoršava. Oko 80 zatvorenika u Tbilisiju služi doživotnu zatvorsku kaznu. Bile su to video vijesti iz RF zemalja.